Crnogorsko ministarstvo spoljnih poslova, kojim rukovodi ministar Filip Ivanović, uputilo je sugestije na predloženi tekst amandmana na rezoluciju o Srebrenici, koji imaju za cilj, kako je navedeno, da doprinesu otklanjanju pogrešnih interpretacija, naročito imajući u vidu diskusiju povodom predloga rezolucije o sedištu Ujedinjenih nacija, kao i u regionu i Crnoj Gori. Srpski nacionalni savjet u Crnoj Gori uputio je otvoreno pismo premijeru Milojku Spajiću i ministrima u kojem poziva na hitno organizovanje referenduma o rezoluciji o Srebrenici. Kako je navedeno u pismu, nikakve vizije, amandmani i upoređivanja sa drugim genocidima i zločinima nemaju smisla bez pune podrške sopstvenih građana. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o situaciji u Bosni i Hercegovini zakazana je za sredu, 15. maj, tako je saopšteno na sajtu te organizacije. Beograd nastavlja diplomatsku borbu, tako je istakao predsednik Aleksandar Vučić i još juče najavio odlazak u Njujork da bi, kako je rekao onima koji bi želeli da optuže Srbiju kao genocidan narod, pružio adekvatan odgovor. A i pre glasanja, pojedine zemlje iznele su stav, među onima koji su upravo najviše uzburkale javnost, jeste odluka Crne Gore da podrži rezoluciju. Upravo ovim povodom u program uključujemo Milana Kneževića, lidera Demokratske narodne partije u Crnoj Gori. Dobro jutro, gospodine Kneževiću. Dobro jutro, pozdrav za vas i za vaše gledalce. Ajde da čujemo vaš komentar. I kako uopšte možemo komentarisati odluku crnogorskih vlasti da podrže rezoluciju o Srebrenici? Već sam ranije saopštavao da u slučaju da Crna Gora donese odluku da podrži rezoluciju o Srebrenici, u stvari i sebe proglašava genocidnom, jer se odluka o rezoluciji u Srebrenici, odnosno sama rezolucija o Srebrenici, zasniva i na rezoluciji Saveta bezbjednosti iz 1993. godine od 16. aprila, u kojoj se jasno uvode privremene mjere tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji. Pojedinačno se navode Srbija i Crna Gora da preduzmu sve aktivnosti kako bi sprečili vršenje bilo kakvog genocida na prostoru Bosne i Hercegovine. E, upravo je to dokaz da će i Crna Gora, glasujući eventualno za rezoluciju o Srebrenici, istovremeno postati genocidna, jer smo mi zajednički bili u državi sa Srbijom u tom periodu građanskog rata u bivšoj Saveznoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, ali također ne treba smetnuti ni sa uma da je Radovan Karadžić, crnogorski državljanin, bio prvi predsjednik Republike Srpske, da je u vojsci Republike Srpske bilo mnogo crnogorskih državljana, ali sama činjenica da je tadašnje rukovodstvo Crne Gore intenzivno pomagalo vojsku Republike Srpske i državno rukovodstvo u onom periodu kada su bile blokade na Drini i da nije bilo pomoći Mila Đukanovića i tada Momira Bulatovića, vjerovatno da ni Republika Srpska ne bi bila u ovom obliku u kome je sada u Državnoj federaciji Bosne i Hercegovine. Dobro, ali čuli smo evo od aktuelnog premijera Milojka Spajića da se ne želi ovim činom da se utiče na odnose između Srbije i Crne Gore i ponovo je ponovio da je dakle i reč o bratskim narodima. Međutim, ukoliko se i glasa za ovu rezoluciju, šta bi to značilo pre svega za odnose Srbije i Crne Gore, ali da to svedemo i na drugi nivo, a to je šta bi to značilo za Srbe u Crnoj Gori? Premijer Milojko Spajić treba da bude svjestan činjenice da u Crnoj Gori po posljednjem popisu živi 30% Srba. Po ovom novom popisu, čiji rezultati se nikako ne objavljuju kao da je rađen u Pekingu ili u Šangaju, sigurno da je broj Srba oko 40%. A to znači da će skoro polovina Crne Gore biti označena genocidnom, iako tome dodamo i značajan broj onih ljudi koji se nacionalno izjašavaju kao Crnogorci, a koji su protiv donošenja ove rezolucije, onda vjerujte da taj broj ide negdje do 70-75% pravoslavnog življa, što najbolje govori da ova rezolucija nema za cilj nikakvo pomirenje, nikakve dobrosusjedske odnose i svakako će poremetiti odnose sa i Srbijom i sa Republikom Srpskom ostalom, i čuli smo najave jednog broja zvaničnika i Republike Srpske i Republike Srbije. Sama činjenica da su tu rezoluciju pisali pod okrilje Savezne Republike Njemačke i Ruande, a konsponzorisali je i sve države izuzev Crne Gore, bivše SFRJ, u tajnosti 8 mjeseci, najbolje govori o tome da ona nema za cilj nikakvo pomirenje, već namjeru da se srpski narod gdje god je živio i gdje god da živi proglasi genocidnim. Gotovo nemoguće da vam neko objašnjava da se to radi za naše dobro, to bi vam bilo kao da sad ja i još 5 ili 6 komšija upadnemo u vaš stan, odnosno iznesemo vam namještaj, iznesemo vam pokućstvo i saopštimo, osjećate da ležite na podu jer je to za vaše dobro. Znači, ovo je direktan upad u nacionalne interese, ne samo Srbije i Republike Srpske, nego čitavog srpskog naroda, i uvjeren sam da će u narednom periodu, ukoliko dođe do izglasavanja ove rezolucije od strane
Crne Gore, odnosi između naše dvije države biti potpuno poremećeni, ali ono što takođe zabrinjava jeste da mi klizimo u ozbiljnu društveno-političku nestabilnost, jer sam ja i ranije saopštio da ćemo mi u tom slučaju preispitati dalju podršku vladi premijera Milojka Spajića koju u ovom trenutku podržavamo. Dobro, evo samo pre nego što da mi date odgovor na pitanje šta će onda biti potez evo srpskih stranaka u aktuelnoj vladi, onda samo bih voljela, spomenuli ste Nemačku, Ruandu, ali ima još jedan začin uvek aktuelan kada je reč o politici koju vodi Crna Gora, a to je američka ambasada. Ranije je saopšteno da je State Department imao uvid u nacrt amandmana Crne Gore na tekst rezolucije o Srebrenici, ali je demantovano te neke informacije koje su bile aktuelne, da Sjedinjene Američke Države u tom imaju posredničku ulogu. Jel verujete da Sjedinjene Američke Države imaju neke veze sa ovom pričom? Mislim da i tekako imaju, ali pošto se to već pojavilo u medijima, onda su Sjedinjene Američke Države po starom dobrom običaju oprale ruke od svojih mini saveznika, ili bolje reći mini poslušnika, i onda su ostavili zvaničnu Crnu Goru da sama brani tu priču o amandmanima, koji su, vjerujte, kao neka vrsta čaja od nane, ili kao što sam to nedavno uporedio, kao poslednja želja osuđenika na smrti mučenja, da mu prvo otkinu glavu, a tek onda ruke, a ne kao što je bilo predviđeno da mu se prvo otkinu ruke, a onda glava. Znači, ta priča o amandmanima u potpunosti djeluje neubjedljivo i vjerujem da je svakom u Crnoj Gori jasno da će Crna Gora kao država ući u ozbiljnu vrstu nestabilnosti, i nisam siguran da premijer Spajić neće sagledati sve ovo što smo mi juče saopštili, pošto smo imali jedan razgovor sa njim, i očekujem da do glasanja te rezolucije, iako je to predviđeno u srijedu, ipak dođe do nekih pomjeranja, pošto smo juče imali razgovor sa premijerom Spajićem, i nadam se da se možda nećemo obrukati kao država i da ćemo drugačije glasati nego što je to saopštio premijer Spajić. I vjerujte da ovih dana intenzivno radim i sa kolegom Andrijom Andićem i sa ostalim kolegama iz srpskih partija na tome da razgovaramo sa premijerom Spajićem i da mu dodatno objasnimo kakve će konsekvence imati eventualno glasanje Crne Gore za rezoluciju o Srebrenici. A kakve će konsekvence imati onda ako pričamo o aktuelnoj vladi i uopšte o sastavu u Skupštini? Vi znate da ovu aktuelnu vladu podržavaju i srpske partije, odnosno partije koje su iz nekadašnjeg bloka za zajedničku državu, Nova srpska demokratija i Demokratska narodna partija, i da vlada bez podrške tih stranaka ne može da opstane. Nakon što je premijer Spajić najavio to u Skupštini Crne Gore prije nekoliko dana na premijerskom satu, da će Crna Gora glasati za rezoluciju o Srebrenici, mi smo se već oglasili i saopštili da na taj način dovodi u pitanje njegovu dalju podršku njegovoj vladi, i da ćemo naravno odluku doneti na stranačkim organima nakon dešavanja koja će biti na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, odnosno da vidimo da li će doći uopšte do tog glasanja. U svakom slučaju, to sam juče saopštio premijeru Spajiću, da mi teško možemo nastaviti da podržavamo njegovu vladu koliko Crna Gora bude glasala rezoluciju o Srebrenici, ali moram ovdje i da pomenem, a ne bih volio ni da se pravi nikakva analogija vezano za te dvije eventualne rezolucije, da je premijer Spajić juče, nakon što sam ga pozvao da ispuni obećanje i da dostavi rezoluciju o genocidu u Jasenovcu, saopštio da će ta rezolucija biti podnesena za nekoliko dana, da će podniti poslanici pokreta Evropa Sad, dakle stranke čiji je on lider, i ukoliko dođe do usvajanja rezolucije o genocidu u Jasenovcu, Crna Gora će biti prva država u Evropi, a da ne govorimo o državama iz nekadašnje SFRJ, ali i u svijetu, koja je donijela rezoluciju o genocidu u Jasenovcu i iskazala i pijetet i sjećanje na preko 700.000 ubijenih Srba, Jevreja i Roma.